Prema podacima koji su na današnji dan stigli štab za vanredne situacije, dostavili regionalni COVID centar Novi Pazar, Dom zdravlja i Zavod za javno zdravlje Novi Pazar, u opštoj bolnici hospitalizovano je 6 pacijenata. Novih prijema nije bilo, a otpuštena su 2 COVID pacijenta. Ukupan broj pregleda u COVID ambulanti Doma zdravlja Novi Pazar je 137, prvih 69 i 68 kontrolnih pregleda, saopštio štab. U domu zdravlja urađeno je i 39 laboratorijskih analiza, 36 RTG pluća, kao i 61 serološki test, od kojih je 33 bilo pozitivno na virus COVID-19. Urađene su i 23 PCR testa. Prema posljednjim podacima, na liječenje u opštoj bolnici u Novom Pazaru je 6 COVID pozitivnih pacijenata, 4 na infektivnom i 2 na grudnom odeljenju.